kraljica sportova, ponudila je najbolje što ima u Zaječaru. Brojna publika došla je da isprati budućnost srpske atletike. Tradicionalni kros RTS-a, koji se održava 25. jubilarni put, pokazao da atletika ne mora da brine za rezultate. Stefan Mašić. Odakle dolaziš? Od Prilužja. Kako ti se čini trka? Je bilo teško? Malo. Janković Đorđe. Kako ti se činila trka? Dobro. Koji si ti bio? Drugi. Da je te razvala, Kroz ovogodišnji kros RTS-a prošlo je blizu pola miliona đaka i predškolaca. Zaječar je kao domaći najmasovnijeg sportskog takmičenja u Srbiji ponovo osvetla obraz. Zaječar jeste dobar organizator što se tiče tehničke organizacije. Zaječar to taj epitet držao 4 godine za redom i kao najmasovnija, ali najbolja organizacija jeste u Zaječaru, to su potvrdili ljudi iz Saveza atletskih talenata Srbije, iz Atletskog saveza Srbije. Očekujemo da ćemo biti u samom vrhu. Zaječar je po 25. put domaćin krosa RTS-a. Mi smo se uvijek pokazali kao dobri domaćini, kotiramo se kao jedni od boljih domaćina. Ja sam zadovoljan odzivom dece, jeste da je loše vreme u Zaječaru, već par dana kiše, ali deca su se odazvali, mislim da ćemo danas uspješno da završimo kroz RTS-a. Zadovoljstvo viđenim nije krila ni legenda srpske i evropske atletike Snežana Pajkić. Što same organizacije tiče, mi onako svima preporučujemo da dođu u Zaječar i da pogledaju kako sve to funkcioniše, jer ovdje perfektno funkcioniše. Nadam se da će nam se i broj trkača iz trke u trku povećati. Ovi mali su to krenuli fino i otvorili. Imamo i trku seniora. Ove godine je također jedno od izbornih takmičenja kroz serija. Za naše najbolje atletičare, jer nam je ostalo i balkanski kros, i balkansko prvenstvo, i balkanski polumaraton. Tako da će biti čelnici Atletskog saveza i gledati kako naši najbolji nastupaju u kakvoj su formi za predstojeće takmičenje. Kroz serija RTS-a ujedno je izborno takmičenje za sastav reprezentacije, a selektor Slobodan Popović posle trke u Zaječaru bit će na slatkim mukama. Imamo jedno desetak atletičara sada za koje uvijek možemo da kažemo da imaju mesta u samom evropskom ili svetskom vrhu. To su pokazali i Ivana Španović i Jasmir Kolašinac na proteklom svetskom prvenstvu. Svakako da to oni predstavljaju jedan zamajac za ostale mlade atletičare, jer imaju prosto na koga da se ugledaju i vide da naši treneri, da naši stručnjaci i u Srbiji postoje uslovi za pravilan razvoj atletičara. Amela Terzić, višestruka evropska šampionka iz Novog Pazara, drugu godinu za redom pobeđuje u trci na 3000 metara u Zaječaru. Drugo mesto zauzela je višestruka državna i balkanska šampionka Sonja Stolić. Povukla sam od starta krosa trku, pratila me Sonja Stolić i sve smo rešili u zadnjem delu trke, to je u finišu. Staza je bila napona zbog toga što je to ipak kros i prva trka uopšte ove sezone na kros stazi. Dragi volja, dolazim ovdje u Zaječaru svake godine. Imam posebni neki motiv, pogotovo što je ovako puno publike i atmosfera je idealna za nas trkače. Konkurencija je bila prejaka, kao što smo vidjeli sve naše najbolje iz Srbije, iz Mađarske. Zadovoljna sam kako smo išli i ja i Amela. Dosta jak tempo od početka i odlučio je finiš. Neverovatnu trku istrčao i fenomenalni Kenijac Abel Kibetrop, koji je na kraju trke na 5000 metara triumfovao ispred Mađara Gregora i Elzana Bibića, jednog od najtalentovanijih izdanaka srpske škole atletike. S obzirom kakva je bila konkurencija, bilo je dosta stranaca, na primjer dvojica Kenijac. Niko se nije nadao da će da dođe na ovom krosu, međutim došao je Mađara, pa je mogao sam da dobijem, ali da sam izašao da nije, možda bi ga dobio. Najmasovnije sportsko takmičenje u našoj zemlji okupilo je u Zaječaru i više od 1000 predškolaca, učenika osnovnih i srednjih škola iz Srbije, koje ni prohladno vreme nije sprečilo da pokažu svoje brzinske sposobnosti. Mađarska, Hungarija.